Okružno tužilaštvo u Banja Luci počelo je istragu o uzroku požara koji je u nedelju izbio na zgradi Investiciono-razvojne banke Republike Srpske. Više informacije ima naša koleginica Danka Cvijić u Banja Luci. Danka, izvoli. Iako je uviđaj završen iz nadležnog tužilaštva, ne otkrivaju detalje. Dežurni tužilac naložio je policijskim službenicima da se preduzmu sve radnje radi utvrđivanja uzroka požara, te da se ispita da li eventualno postoji osnov sumnje da je počinjeno krivično djelo. Sumnja i interes javnosti o uzroku požara opravdane su, kažu iz opozicije, jer je IRB institucija sa najviše afera. Tokom 15 godina postojanja ova banka često je bila u fokusu javnosti, najprije zbog hapšenja čelnih ljudi ove institucije, kao i zbog dodjele milionskih kredita sumnjivim osobama. Uviđaj je završen, a tužilac je naredio da se obave sva potrebna vještačenja, saopšteno je iz Banja Lučkog okružnog javnog tužilaštva. Međutim, kako je za BN rečeno u ovoj instituciji, za sada ne mogu da govore o tačnom uzroku požara, dok se ne okončaju sve istražne radnje. Dežurni tužilac okružnog javnog tužilaštva Banja Luka je naložila policijskim službenicima policijske uprave Banja Luka da preduzmu sve potrebne istražne radnje i mjere, kao i vještačenja po vještaku elektrotehničke struke i protivpožarne zaštite sa ciljem utvrđivanja uzroka požara u poslovnoj zgradi Investiciono-razvojne banke Republike Srpske, te da li eventualno postoji osnov sumnje da je počinjeno krivično djelo. Dok se čekaju konkretne informacije institucija, u javnosti se danima spekuliše oko stvarnog uzroka požara. Predstavnici opozicije kažu da su reakcije javnosti i pitanja koja se postavljaju potpuno opravdani, jer je, kako navode IRB, javno institucija sa najvećim brojem afera. Znamo, u zadnjih 5 godina 4 direktora su otišla, jedan dio njih u zatvor, ka jednom je se vodi sudski proces, i da se radi o brojnim ugovorima vrijednim desetine i stotine miliona konvertibilnih maraka na koje je Republika Srpska izgubila. Šta je sa Farmlandom? Šta je sa Kalderom? Šta je sa Boskom? Šta je sa Energolinijom? Sa brojnim drugim preduzećima koje su pojele novac naroda Republike Srpske i Investiciono-razvojne banke koja se nalazi naravno pod velikom lupom javnosti, i zato je potpuno opravdan interes. I vidimo da još uvijek, evo nakon nekoliko dana, nemamo konkretan stav ni tužilaštva, ni policije, šta se tu zaista desilo. Direktor Investiciono-razvojne banke Dražen Vrhovac je rekao da je prema nezvaničnim informacijama sa terena požar najvjerovatnije nastao na dimnjaku ugostiteljskog objekta ispod IRB-a. Predstavnici opozicije kažu da već postoje i istrage i sudski procesi, a u vezi sa radom Investiciono-razvojne banke, zbog čega traže efikasnu istragu. U interesu je svih, i javnosti, ali i same ove institucije i izvršne vlasti, da se istraže okolnosti kako bi se odgovorilo na špekulacije i sumnje koje su se javile prvog dana da je možda požar podmetnut, pa se išlo i korak dalje, ali rekao bi u špekulacijama i sumnjama, ne govorim, najmeno koristim taj izraz, da je kako bi se sakrile višegodišnje malverzacije u ovoj instituciji. Svima je interes da se potpuno nepristrasno utvrdi uzrok požara i da vidimo da li ima mjesto toj sumnji, ako ima da se ide dalje, ako nema da prekinemo priču sa tim. Investiciono-razvojna banka Republike Srpske je tokom 15 godina postojanja često bila u fokusu javnosti zbog hapšenja prvih ljudi ove institucije i netransparentne dodjele milionskih iznosa javnog novca kroz kredite, često osobama koje su povezane sa najvišim zvaničnicima Republike Srpske.